Ova suradnja je jedan rezultat. Da bismo mogli imati rezultat, moramo se ranije probuditi. Dakle, ova suradnja morala je započeti od prije. A kako je to počelo? Dakle, naša suradnja između grada Zagreba, naročito sa gospodinom gradonačelnikom Milanom Bandićom, je, ja bih rekao, vječna. Dakle, počelo je već niz godina. I ono što se zapravo može zapaziti, to su oni rezultati koji su vidljivi i u Budimpešti i kad se putuje u Mađarsku Budimpeštu, kad je gradonačelnik posjetio osnovnu školu i gimnaziju sa skraćenicom Hošig. Oni isto, dakle, su bili ovdje nazočili. Zagreb imaju jedan fantastičan nastup. Sad gospodin gradonačelnik im je pomagao da napravi jednu turneju po Dalmaciji koja se upravo sad završila i nakon ove turneje djeca iz Budimpešte, školarci, gimnazijaci su ovdje u Novom Vinodolskom. Sa naše strane jedna velika zahvala gradu Zagrebu, isto i Crvenom križu grada Zagreba, jer su ovi ljudi stvarno vrijedni, jer su prepoznali bit ove suradnje i to je onaj, ja bih rekao, siguran i dobar put za koji kad slijedimo, onda budemo mogli, kao što sam na početku rekao, prepoznati i čuvati ove dobre rezultate. Hvala.